Na prvoj redovnoj sjednici novog saziva danas je Misala Pramenković izabrana za predsjednicu Bošnjačkog nacionalnog vijeća. Za nju je glasalo 11 prisutnih vijećnika sa liste Jedinstveno za slobodno vijeće, Stranka pravde i pomirenje, čiji je Pramenković nosilac, i 10 vijećnika liste Bošnjačko jedinstvo dr. Sulejman Ugljanin. Vijećnici liste Sandžačka demokratska partija Husein Memić, njih 12 se izjasnilo da nisu prisutni tokom glasanja, dok je jedini vijećnik liste Saveza Sandžak i Dobre Bošnjane, Admir Muratović, bio uzdržan. Misala Pramenković je najavila da ćemo u budućem radu Bošnjačkog nacionalnog vijeća svjedočiti konstruktivnim projektima, zalagati se za interese Bošnjaka na individualnom i kolektivnom planu. Mi želimo da nastavimo onda gdje se je stalo. Želimo da imamo vijeće koje je otvoreno, koje je transparentno, koje je dostupno svim Bošnjacima i Bošnjakinjama, svim građanima i svim dobrim ljudima. I zaista to je naša misija u ovome mandatu. Izrazila je stav da se treba desiti departizacija vijeća, ali i da ono politički predstavlja Bošnjake. Mi ne možemo prosto napraviti barijeru u pogledu važnih pitanja po Bošnjake, samim tim ona nekada direktno potječu i sa polja politike. U tom smjeru ono što je ključna činjenica jeste da dok traje izborna kampanja do samih izbora i na kraju krajeva hoćete do izbora organa unutar vijeća, svi imamo svoje programe, svoju retoriku, ono zašto se zalažemo i tipujemo na određeni broj glasača. Onog momenta kada se izabere rukovodstvo i organi vijeća, to su i organi i rukovodstvo svih Bošnjaka u Republici Srbiji. To je ono zašto ćemo se zalagati ako pogleda. Potvrdila je da je posebno imponuje što je druga žena zaredom koja je izabrana na čelu vijeća. To pokazuje mnogo, to kazuje da smo mi Bošnjaci kao narod, narod koji uvažava svoju značajnu, da kažemo, ja ću reći i lepšu polovinu, da su Bošnjaci narod koji daje priliku ženama unutar svoga korpusa, ženama koje normalno imaju kapacitete da iznesu određeni amanet. Sa tog aspekta svima nama koji smo negdje i rodno osjetljivi, ovo imponuje, a sa druge strane svakako da pomoć kolega vijećnika i kolegica vijećnika će biti nešto što će mi, ako Bog da, pomoći u narednom periodu. Za sve ono što su planovi u pogledu rada, naći ćemo načina da osmislimo, da isplaniramo, da se konsultiramo i da negdje iskoristimo iskustvo koje imaju ljudi koji su učestvovali u dosadašnjem vođenju vijeća. Nakon obraćanja vijećnicima, ona je preuzela predsjedavanje i upućen je riječi zahvalnosti zatvorila prvu sjednicu Bošnjačkog nacionalnog vijeća. Na narednim sjednicama vijeća očekuje se izbor organa prioritetno izvršnog odbora, potpredsjednika vijeća i članova odbora za službenu upotrebu bosanskog jezika i pisma, za obrazovanje na bosanskom jeziku, za informisanje i za kulturu, kao i za savjete vijeća.